U Doboju je otvorena nova bolnica Sveti apostol Luka. U trenutno najveći kapitalni projekat vlade Srpske iz budžeta je uloženo više od 104 miliona maraka. Moderna ustanova sa najsavremenijom opremom omogućava pružanje zdravstvenih usluga po najvišim standardima. Sve službe u Novoj Dobojskoj bolnici sa radom bi trebalo da počnu do kraja mjeseca. U 28.000 metara kvadratnih u prizemlju i na 6 spratova smještene su sve bolničke službe. Nova lokacija, savremena oprema i obučen kadar omogućit će pacijentima viši nivo zdravstvene zaštite. Ovdje će biti puno bolje. Sve novo i aparati su novi i sve neće ovdje vjerovatno puno čekati kao što smo gore čekali. Sigurni smo da ćemo imati bolju zdravstvenu zaštitu. Možemo da vidimo da će sve biti modernizovano i da će sve biti puno bolje nego što je bilo u prošlom stanju. Bolnica je stara, koliko i ja godina, 52. godine, onda možete misliti. Ovo je zaista fantazija. Centralni hiruški blok ima sve sale na jednom mjestu, dok je urgentni sa salom za zbrinjavanje teško povrijeđenih pacijenata izdvojen. Nova bolnica raspolaže sa 450 kreveta, a svaka bolnička soba ima mogućnost da se transformiše u jedinicu poluintenzivne njege. Radit će se i nove dijagnostičke procedure. Obučen je kadar za vaskularnu hirurgiju, a spreman je i tim za rad u angiosali. Ranije smo imali problem kad trebamo dijagnostikovati nešto u popodnevnim, da kažem, satima, posle 3 sata. Morali smo zvati vozača da dođe od kuće, tu se gubilo dragoceno vrijeme. Ovako je sve to, da kažem, zaobiđeno. Imamo lift s kojim se spuštamo, jedan sprat ispod, imamo kompletnu dijagnostiku. Posao će biti olakšan i meni i mojim kolegama, samom ustavom, novim objektom, novim nekim stvarima koje do sad nismo imali, na primjer ovim urgentnim blokom, koji će pomoći, znači, u mnogo bržem i efikasnijem radu. Sada sa ponosom možemo reći da smo završili radove i opremanje novog objekta bolnice u Doboju, što znači da smo dobili jedan funkcionalan i moderan zdravstveni centar koji će biti na usluzi građanima Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine. Projekat izgradnje nove bolnice zajednički su realizovali vlada Srpske i grad Doboj. Osim kineskih kompanija kao glavnih izvođača radova, bila je zaposlena i domaća građevinska operativa. Grad Doboj je obezbijedio, znači, lokaciju, obezbijedio je podršku vezano za izdavanje građevinskih dozvola i naravno tehničkog prijema i upotrebnih dozvola i svega onog što bi bilo potrebno i što je nadležnost lokalne zajednice. Prije svega, ova bolnica predstavlja jedan proizvod našeg zajedništva. U okviru ove bolnice možete da vidite kako smo vrijedno zajednički radili, kako mi sa nivoa vlade Republike Srpske, tako i kolege iz grada Doboja. Iz tog razloga moja zahvalnost prije svega ide rukovodstvu Republike Srpske, gospodinu Dodiku, gospodinu Viškoviću, gospođi Cvijanović, što su imali viziju i snagu da nas podrže u svemu ovome što smo zajednički napravili. Neka ovaj projekat služi kao znamen naše saradnje i nastavak buduće saradnje na poboljšanju socijalne zaštite i zdravstvenog sistema u Republici Srpskoj. Nova bolnica projektovana je da dugoročno opslužuje 330.000 stanovnika Dobojske regije, ali i dijela Federacije BiH. Čitava ova regija gravitira, znači, Doboju kao nekom regionalnom centru, pa tako i što se tiče zdravstva. Naravno da je ovako savremen objekat na ponos svih nas. Znači za čitavu regiju, ne samo za građane opštine Petrovo, a naravno da ćemo i mi bit ćemo bolje usluženi, bolja medicinska njega. Uvođenjem novih dijagnostičkih procedura u Dobojskoj bolnici očekuje se značajno povećanje broja pacijenata, kojih je u postojećem objektu na dnevnom nivou oko 300. Zbog toga su najavljena i nova zapošljavanja radnika.